Pozdrav veliki svima, ja sam gost Arnan, u takmičarskom bodybuildingu sam već evo četvrtu godinu. Ove godine neplanski izlazim na proljetnu sezonu, nisam imao namjeru baš, ali eto, pošto smo osnovali ove godine svoj sportski klub, odlučio sam ipak sa ekipom čitavom da se spremim, da izađemo na ekipu, pa da pokušamo da napravimo što bolji rezultat. Ja lično izlazim samo na državno prvenstvo ove godine. Moji planovi za dalje, volio bih izaći negdje malo dalje na jača takmičenja van Balkana, pa da se okušao malo tamo. Ove godine iz kluba imamo par dobrih takmičara. Ujem Milnes koji je državni prvak, Alen, Nermin Fazlić, imamo Šeru Curu u bikiniju što izlazi, Tarek Šečić u fizik, tako da spremili smo dobro ekipu, pa vidjet ćemo. Moje pripreme traju ovaj put malo duže, tako da nadam se da će ovo biti životna forma ovaj put. Čitavu godinu sam radio, upravo zato jer planiram izaći malo negdje na jače takmičenje. Ušao sam relativno spremno već u samu dijetu. Kategorija ostaje vjerojatno ista, s tim da sam i malo teži i kompletniji. Kao što rekao, formu samu planiram da nadmašim iz 2013. što je bila moja najjača forma. Pa sad, iskreno ciljam na najbolji mogući rezultat. Pa vidjet ćemo kako će ispustiti.